Jedno je sigurno, smeće neće doći u grad. Sve drugo, kažu hidroelektrani Počaci, bit će predmet razgovora rukovodstva hidroelektrani i nadležnih institucija. Od lokalnih zajednica u slivu Vrbasa do predstavnika vlasti na nivou Republike Srpske i Federacije BiH. Mi ono što dođe čistimo i tu smo, ne damo dalje. Jednostavno, ja zato bih volio da se i grad Banja Luka malo uključi, jer mi stvarno ne propuštamo ništa nizvodno. Ovo čak i ovde sa lokalne zajednice Bočac što dođe, mi čistimo na Bošcu 2. Ja bih potencirao na toj saradnji svih opština, međutiteljskoj saradnji na slivu rijeke Vrbas. Da to pokušamo svi i da nam smeće uopšte ne dolazi. Plastične flaše, dijelovi stabala i drugi otpad u jezeru Bočac šokirali su javnost. Naime, zaštitna mreža je popustila pa je sam otpad završio neposredno ispred same hidroelektrane. Poznato vam je da u proteklom periodu da su najavljene ogromne količine padavina. Iz tog razloga su hidroelektrane Bočac bile primorane, da tako kažem, da ispuste veliku količinu vode kako bi ispraznile jezero i pripremile ga za padavine koje su najavljene da bi bile prihvaćene i da bi se u stvari ublažile posljedice tih padavina, to jest da bi se nizvodnim korisnicima olakšale posljedice eventualnih poplava. Iz tog razloga, to jest zbog obaranja vodostaja, a velikog dotoka vode i pristizanja ogromnih količina smeća, došlo je do pucanja zaštitne mreže na jezeru Bočac i samim tim je došlo do prolaska svih količina plutajućeg otpada prema brani hidroelektrane Bočac. Grad će se sigurno uključiti u rješavanje ovog problema, ali je vrijeme da se ponovo razgovara i sa predstavnicima lokalnih zajednica u gornjem toku rijeke Vrbas. Jasno je da ekocentar Bočac nema kapacitete da sam rješava problem plutajućeg otpada. Ovdje je jedan projekat sa ekocentrom Bočac započet prije nekih 15 godina. Taj projekat je umeđu vremenu praktično prestao da živi. Radi se o privatnoj firmi koja je imala određene ugovore i aranžmane za sufinansiranje. Umeđu vremenu se sav taj koncept sufinansiranja raspao. I sad je sav posao održavanja u stvari ostao samo na hidroelektrani Bočac. Sa opštinama uzvodno, a to su opštine u federaciji, nema gotovo nikakvog dogovora. Banja Luka je čak imala i problem su finansiranja eventualni na Bočcu, jer se sama mreža ne nalazi uopšte na teritoriji našeg grada, već se nalazi na teritoriji Mrkonjića, odnosno čak i na međuentitetskoj granici. Definitivno jesmo zainteresovani, učestvovali smo na ranijim sastancima u inspektoratu oko ove teme. Ekocentar Bočac to više ne može sam da radi, radi se tako o privatnoj firmi i trenutno je svo opterećenje na hidroelektrani. Ako bude nekih drugih prijedloga, grad je naravno spreman u tome da učestvuje. U ekocentru Bočac kažu da im je neophodan kontinuiran izvor prihoda za redovno čišćenje jezera i održavanje mreže i mehanizacije, kako se ovakve scene više ne bi ponavljale. Rješenje bi bilo da se uključe sve institucije i da se nađe jedan dugoročan način kako ovo da se finansira. Dakle, trenutno je to sve na hidroelektranama koje imaju godišnji ugovor koji ih obavezuje na čišćenje plutajućeg otpada jer su one i neko ko upravlja jezerom Bočac. Brana hidroelektrane Bočac trenutno je jedina barijera ogromnoj količini plutajućeg otpada. Rješenje za ovu situaciju mora biti sistemsko, ponavljaju hidroelektrani Bočac. Navode da ono mora biti postignuto što prije, jer se smeće sve više nagomilava u jezeru Bočac.